porodica. Svi su oni bili... Priča o Višnji je dokumentarna priča o spasavanju jevrejske dece u Pirotu tokom Drugog svetskog rata. Građani Pirota su 1943. i 1944. godine, rizikujući svoje živote svojih porodica, spasili i sačuvali veći broj jevrejske dece, koje su bugarski okupatori nameravali da predaju Nemcima. Svrha ovog filma je upoznavanje javnosti o dramatičnim istorijskim događajima u Pirotu u vreme Drugog svetskog rata i humanosti i hrabrosti piroćanaca koje su pokazali spasavajući i čuvajući svoje male sugrađane Jevreje. Autorka filma Emilija Lilić, koja je 14 godina provela u novinarstvu i isto toliko godina u komunikacijama, kaže za televiziju Pirot da je rad na ovoj televizijskoj formi bio posebno emotivan i dragocen. Dokumentarni film je nešto sasvim drugo. Razlikuje se i od informative i od fabričkog novinarstva i to je kao kada ispisujete slikama, kadrovima, stranice knjige. Ima nešto od književnosti, od fotografije, od filozofije, od psihologije, od istorije, od dramaturgije, najviše ima života. Scenariju i režiju potpisuje Emilija Lilić. Za kvalitet slike i montažu bio je zadužen Milan Petrović. Za muziku i grafički dizajn Milan Panić. Izvršni producent filma Priča o Višnji je Miloje Nešić. Bitno je naglasiti da se film na neki način nastavlja nakon prvog dela i filma koji je zaokružena celina Priča o Višnji. Ove godine produkcija Astra iz Pirota radi drugi film koji se zove Pravednici među nama. To je takođe film o spasavanju Jevreja tokom Drugog svetskog rata i film se snima na području Beograda i Beograda, Niša, Pirota i Požarevca. Lilićeva kaže da je ova priča proizvod celog ansambla koji je pažljivo biran. Naš tim je bio sinhronizovan i senzibilisan na finu emociju, na neke tanane promene, jer posebno je čaroban proces polaganje filma. To fino brušenje, to je kao kada oblikujete skulpturu. Filma ne bi bilo bez izuzetnog glavnog lika doktora Tuvija Josefovića, neurohirurga u penziji koji je piroćanac u duši i koji je iskreno zaljubljen u Srbiju. Treba da se naglasi da smo imali pomoć velikog broja istoričara iz Pirota, iz Beograda, iz naših eminentnih institucija. Vrlo interesantno da veliki broj istoričara u Pirotu iz gimnazije Pirot, iz muzeja Ponišavlja, zatim mnogo onih koji se iz ljubavi prema istoriji bave ovom temom. Autorka filma ističe da zahvalnost duguje svim učesnicima u filmu, a posebno sagovornicima koji su bili radi da sećanje protka na emocijama podele sa javnošću. Učiteljici Snežani Branković, autorki knjige o pirotskim Jevrejima, Radmili Mijalković, Petru Nikoliću i Aleksi Nešiću.